Nakon što smo završili osnovnu školu Jovan Popović, novu zgradu škole i otvorili je prošle školske godine, idemo sada korak dalje. Kao što smo i rekli i obećali, radi se rekonstrukcija sale za fizičko u ovoj školi. Ukupna vrednost ovog projekta je 105 miliona, od toga 73 miliona je obezbedio Fond za kapitalna ulaganja, ostatak od 32 miliona obezbedio je grad Sremska Mitrovica, tako da ćemo ovo imati, znači, kompletno skoro novu salu, a uporedo sa salom će se uraditi i tri učionice u starom delu škole, tri učionice koje će biti također namenjene za sport. To je prostorija za ston i tenis, za kao fitness sala i teretana, koju će također moći da koriste i učenici ove škole, ali i ostalo građanstvo. Uporedo sa tim rade se i rekonstrukcija četiri učionice također u starom delu škole, koju će koristiti predškolska ustanova Pčelica za svoje i naše predškolce, tako da ćemo na taj način i osloboditi predškolsku ustanovu ovde u Orlu, gdje zaista imaju veliki broj dece koji je na listi čekanja, tako da premeštajući predškolce u osnovnu školu Jovan Popović imat ćemo više mesta kako bismo sanirali listu čekanja. Za te četiri učionice koje se renoviraju, sredstva je obezbedio grad Sremska Mitrovica u iznosu od 2 miliona 883 hiljade dinara. Znači, bez obzira na pandemiju koja nas na neki način i usporava i ometa onome što smo zamislili u našim planovima, mi i dalje nastavljamo da radimo i dalje se radi i na adaptaciji, na sanaciji svih osnovnih i srednjih škola sa teritorije grada, znači ne samo osnovne škole Jovan Popović, što znači da nam je obrazovanje na prvom mestu, kao i da napravimo što bolje uslove za boravak i dece i nastavnika i u školama, kao i u predškolskim ustanovama. Funkcioniše, nova škola funkcioniše besprekorno, uslovi za rad su fenomenalni, deca su, učenici oduševljeni samim tim izgradnjom, rekonstrukcijom sale, poboljšat ćemo nastavu, poboljšat ćemo zdravstveno, fizičko vaspitanje, što je budućnost naše grada i naše nacije. Znate i sami da u školi postoji fizičko vaspitanje kao obavezan predmet, uslovi koji, da bi se obezbedili maksimalni uslovi za pravilan razvoj i rast dece, potrebna je fiskulturna sala i oprema koja je u njoj, znači samim tim ovaj projekat će to dati i mi ćemo imati, kad zaokružimo celinu fiskulturne sale i samog objekta, novog objekta škole, imat ćemo jednu pravu funkcionalnu školu s ponosom da se grad ponosi u državi. Ja sam Tomislav Cerovac, direktor preduzeća STIM Gradnja. Današnjim danom su nam počeli radovi na rekonstrukciji sale za fizičko u osnovnoj školi Jovan Popović. Rok trajanja je 120 dana, podrazumeva se da srušimo postojeći objekat, izgradimo novi i da ugradimo nove podne obloge, nove toalete, svlačionice za decu, po najsavremenijim uslovima koje su potrebne. Znači, do kraja decembra biće gotovo.